Konačni rezultati popisa o ukupnom broju stanovništva u Bosni i Hercegovini i demografskim obilježima stanovništva bit će objavljeni do sredine juna 2015. godine, nakon čega će se u skladu sa zakonom o popisu objavljivati sukcesivno i drugi rezultati popisa do krajnjeg datuma, a to je 1. juli 2016. godine. Proces obrade podataka je izuzetno složen proces, te iz Agencije za statistiku Bosne i Hercegovini ističu da se radi sve na tome da podaci koji budu objavljeni istovremeno budu kvalitetni, međunarodno priznati i uporedivi. Mi ćemo u prvoj fazi objaviti ukupni broj stanovnika, to će biti na državnom i na entitetskim nivojima i onda se zatim objavljuje sve do naselja. Biće objavljene etničke karakteristike, odnosno biće po spolu, po etničkoj ili nacionalnoj opredjeljenosti i vidjet ćemo sad u stvari koliko će u prvoj fazi još biti obrađeno kako se to u statistici zove variabli, odnosno tih karakteristika demografskih stanovništva. Nakon objave ukupnog broja stalnog stanovništva, radit će se druge analize, kao što je broj obrazovanih, podaci koji se odnose na zdravstvo, te niz drugih podataka koji će biti korisni i relevantni pokazatelji pravog stanja u Bosni i Hercegovini. Kao što znate, popis stanovništva je jedno od najznačajnijih statističkih israšivanja zbog toga što je popis najvažniji statistički izvor podataka o stanovništvu jedne države. Tako da se na temelju podataka popisa rade sve druge statistike koje se koriste za ekonomske i socijalne razvojne politike kako od lokalne zajednice tako do države, zatim se koriste za izradu programa, ekonomskih, razvojnih ili prema potrebama građana. Zatim rade se naučna istraživanja, kreiraju se programi za korištenje sredstava iz evropskih i drugih fondova i za mnoge druge potrebe građana. Statističke institucije kompletirale su jedinstvenu bazu podataka sa šifriranim varijablama. Usaglašen je jedinstveni program za obradu podataka te je pripremljen prijedlog šifarnika za etnička obilježja. Istovremeno je pripremljen i prijedlog pravila za identifikovanje rezidentnu stanovništva i njegovih demografskih karakteristika kao i plan deseminacije koji podrazumijeva objavljivanje rezultata popisa u knjigama i web stranicama statističkih institucija pomenute baze podataka i prijedloge potrebno je da odobri i usvoji centralni popisni biro